Dame i gospodo, želio bih da iskoristim priliku da i pred vama pozdravim uvaženog komesara Johannesa Hahna, komesara u Europskoj komisiji za susjedsku politiku i pregovore o proširenju. Želio bih da izrazim zadovoljstvo da je gospodin Hahn veoma brzo nakon formiranja Europske komisije u posjeti našem regionu, što vjerujem riječiti od bilo čega govori o posvećenosti nove Europske komisije, nastavku proširenja Europske unije i uvažavanju dostignutih rezultata u ovom regionu Zapadnog Balkana. Ovo je bila odlična prilika da na tragu nedavno objavljenog Progress Reporta za Crnu Goru za 2014. godinu sa komesarom Hahnom porazgovaram o onome što je Crna Gora uradila u prethodnoj i prethodnim godinama i onome što su naši prioriteti za naredne godine. Obavijestio sam gospodina Hahna da smo sa velikom ozbiljnošću saslušali ocjene naših europskih partnera saopštene u Progress Reportu i da smo najveći dio tih ocjena prihvatili i ugradili u ono što će biti crnogorska državna politika za 2015. godinu. Logično, koncentracija naše pažnje je na pitanjima vladavine prava i dalje ažurne realizacije akcionih planova za pregovaračka poglavlja 23 i 24. Komesara Hahna sam obavijestio o tome da smo na odličnom putu da već do kraja ovog mjeseca usvojimo najveći dio, da kažem, zahtijevanih promjena na kojima smo zajedno radili sa našim europskim partnerima, a izrazio uvjerenje da ćemo do kraja godine, dakle do kraja decembra, uspjeti da ispunimo sve ono što su definisani prioriteti za 2014. godinu. Vjerujemo da će to biti veoma blagotvorno za učvršćivanje povjerenja među partnerima u pregovaračkom procesu, da će doprinijeti donošenju odluke o otvaranju novih pregovaračkih poglavlja na međuvladinoj konferenciji u decembru mjesecu, da će se samim tim obezbijediti dobra dinamika i dobar kvalitet pregovaračkog procesa u 2015. godini uz otvaranje svih onih poglavlja koje je Crna Gora već pripremila i kandidovala za otvaranje u narednoj godini. No, da kažem, bez obzira na ovaj manje više tehnički aspekt procesa pregovaranja, ponovio sam komesaru Hahnu da Crna Gora ostaje veoma privržena opredjeljenju koje smo više puta promovisali, da brzina pregovaranja nije naš prioritet, da je naš prioritet kvalitet pregovaranja, jer pregovarački proces razumijemo kao dobar okvir koji nam pomaže da realizujemo kvalitetne sveobuhvatne unutrašnje reforme koje treba da nas dovedu do onoga što je suštinski cilj naše državne politike, a to je unapređenje kvaliteta života naših ljudi. U tom kontekstu obavijestio sam komesara Hahna i o tome što radimo na planu ekonomskih reformi, o rezultatima rada na jučerašnjoj sjednici vlade gdje smo se bavili informacijom o prioritetnim strukturnim reformama sa ciljem da dalje unapređujemo poslovni ambijent u Crnoj Gori, stvaramo uslove za novi zamah, novi investicioni zamah i novi zamah preduzetništva koji treba da doprinese poželjnoj stopi ekonomskog rasta i razvoja. Naš prioritet logično ostaje savladavanje onog dubokog jaza ekonomskog zaostajanja naše zemlje koje je karakteristično iz regiona u cjelini, jer bez stvaranja pretpostavki za dinamičan ekonomski rast, rekao bih, sve naše plemenite namjere da dostižemo europski nivo razvijenosti mogu ostati samo prazna retorika. Zato smo komesar Hahn i ja ovim pitanjima u dosadašnjem toku naših razgovora koji će biti nastavljeni nakon ovog presa, da kažem, posebnu pažnju posvetili ovim pitanjima.
kao i pitanjima koji se tiču daljih odnosa Evropske unije i regiona Zapadnog Balkana. Iskoristio sam priliku da pozdravim angažman komesara Hana u odnosu na definisanje novih strategija Evropske unije za Jadransko-Jonski region, za Dunavski region, dakle strategija za koje vjerujemo da mogu predstavljati novi podsticajni okvir za dinamičan razvoj regiona u kojem mi živimo. Naše uvjerenje, koje sam više puta ponovio, je da nema rješavanja ni jednog krupnog problema u ovom regionu bez dodatnog posticaja ekonomskom razvoju regiona Zapadnog Balkana, počev od teme infrastrukturnog razvoja. To je ključno pitanje za dalji evropski napredak ovog regiona, jer mora da nam pomogne da obezbijedimo bolju integraciju regiona unutar sebe i kvalitetnije veze regiona Zapadnog Balkana sa Evropskom unijom. Ovaj razgovor mi je ulio dodatni optimizam da Evropska unija, posebno Evropska komisija, da kažem, sa visokom pažnjom i sa senzibilitetom razumije te poruke iz Crne Gore i sa Zapadnog Balkana, da je spremna da zajedno sa nama dalje radi na realizaciji, da kažem, nekih od ovih ključnih projekata i da na taj način doprinosi ekonomskom i demokratskom napretku ovog regiona i stvaranju uslova za suštinsku, za organsku integraciju zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Koristim priliku da se još jednom zahvalim komesaru Hanu na ovoj posjeti, na veoma sadržajnim razgovorima i da izrazim nadu da ćemo i sa ovom Evropskom komisijom i sa komesarom Hanom kao nadležnim komesarom veoma uspješno sarađivati u narednom periodu.